Prosečna zarada u Zaječarskom okrugu za decembar bila je 42.000 dinara, dok su zaposleni u Borskom okrugu primili po 48.000 dinara u proseku. Ovo su zvanični podaci Republičkog zavoda za statistiku. Republički prosek za poslednji mesec prošle godine je nešto više od 54.000 dinara, što je 14,2% više nego u novembru. Rast zarada isplaćenih u decembru rezultat je pre svega toga što se krajem godine tradicionalno zbog novogodišnjih i božićnih praznika isplaćuju zarade koje bi inače bile isplaćene početkom januara, a pored toga krajem godine se isplaćuju i za ostale zarade. Pripadnici MUP-a u Boru uhapsili su 4 osobe osumnjičene da su sinoć napali policijske službenike i naneli im povrede. Uhapšeni su RZ 74. godište, ŠZ 79. SZ 90. i SZ 93. godište, svi iz Bora. Oni su, kako se navodi u saopštenju policije, došli sa još desetak ljudi ispred zgrade policije u kojoj se već nalazio njihov 16-godišnji rođak, priveden nešto pre toga jer je nosio lim za koji se sumnja da je ukraden. Sumnja se da je ŠZ prvo pretio policajcu, a zatim su ga on i RZ više puta udarili. SZ je napao drugog policajca, a osumnjičena SZ je kamenicama gađala policajce. Oni će biti sprovedeni nadležnom tužilaštvu na saslušanje zbog krivičnog dela napada na službeno lice u vršenju službene dužnosti. Zdravstveni centar Zaječar nastavlja u nedelju 28. januara sa preventivnim pregledima koje je iniciralo Ministarstvo zdravlja. Biće organizovani ultrazvučni pregledi abdomena, određivanje tumor markera i mamografija koja je predviđena za žene starije od 50 godina koje do sada nisu obavile ovu vrstu pregleda. Građani bi trebalo da ponesu zdravstvenu knjižicu ili neki drugi lični dokument. Pregled abdomena biće obavljen u radiološkoj službi Doma zdravlja od 8 do 12 sati. Nakon toga u istoj službi u bolnici, a preporučuje se da se ne jede 8 sati pre pregleda. Krv za određivanje tumor markera za digestivni trakt uzimaće se u laboratoriji. U nedelju će i u opštoj bolnici i domu zdravlja dr. Veroljub Cakić u Majdanpeku ponovo biti organizovani besplatni preventivni pregledi. Pregledi će trajati od 8 do 16 sati, po potrebi i duže, a prema rečima direktora Majdanpečke bolnice Nikole Stefanovića, do sada je na ovaj način oko 700 ljudi obavilo besplatne preventivne preglede u ovom gradu. Danas je u vrtiću Marija Munćan, jedan dan unapred obeležena slava, Sveti Sava. Pošto su dečice iz hora otpevala himnu, sveštenici Majdanpečke crkve presekli su kolač sa domaćinima slave. U nastavku programa nastupala su deca različitih uzrasnih grupa u recitalima posvećenim ovom svetitelju. Studentima koji su završili doktorske studije na Fakultetu za menadžment u Zaječaru sutra će biti uručene diplome. Svečanost će biti održana u amfiteatru fakulteta, a početak je zakazan za 12 sati. Četvrtu godinu zaredom Tehnička škola u Zaječaru za vreme zimskog raspusta organizuje zimske škole za osnovce od 6. do 8. razreda. Ove godine biće realizovane 3 zimske škole: Zimska škola programiranja robota, Zimska škola web dizajna i škola CSS-a. Rad sa učenicima osnovnih škola izvodit će nastavnici i učenici Tehničke škole, a na kraju obuke svi polaznici će dobiti sertifikate. Za one učenike koji pohađaju Zimsku školu programiranja robota biće održano i takmičenje. Predavanja će biti realizovana od 5. do 9. februara, a pohađanje svih zimskih škola je besplatno. Odbojkaši Timoka gostuju sutra u Prijepolju i igraće sa ekipom FAP Livnica. Meč će biti odigran u okviru 13. kola prve B lige. Odbojkašice FBC Majdanpeka, koje su jesenji deo sezone druge lige Istok završile na 4. mestu u okviru prvog kola prolećnog dela sezone, sutra će u sportskom centru 6. avgust dočekati tim Aleksinca. Utakmice će početi u 18 sati. Odbojkašice Zaječara u utakmici 12. kola druge lige Istok u nedelju dočekuju Kuršumliju. Utakmice u hali na Kraljevici počinju u 17 sati. Ovo će biti prvi meč u prolećnom delu prvenstva. Zaječarke su jesenji deo sezone završile na prvom mestu tabele sa 11 pobjeda iz 11 utakmica. U nedelju 28. januara u Majdanpeku na livadi pored elektronika biće organizovan prvi Snow Day. Planirane su razne igre i zabave na snegu, a glavni cilj je popularizacija zimskih sportova i zdravog stila života. Početak je u 10 sati i organizator je Skuras Kamp Majdanpek.
sa izmerenih minus 8 stepeni, Zaječar je bio među najhladnijim gradovima u Srbiji jutros. Tokom dana maksimum 0, u Majdanpeku sunčano i vetro. U subotu takođe sa dužim sunčanim intervalima i slabim jugozapadnim vetrom. U nedelju se takođe u većem delu dana prognozira sunce i toplije vreme.